21. vijek nemamo vodu. Sramota. Dok jedni vode u kući uopšte nemaju, drugi je koriste iz neispitanog improvizovanog bazena ili iz potoka. Ali samo do ljeta. Od polovine juna već ne staju ove vode šumske, površinske i mi se snalazimo tako. Potok tu dok to ima i on isto tada ne stane. A svi komšije znaju da perem u potok, kopam izvor da bi oprala rub. A idem po komšilku da tražim za trošak. Nas više familije, unučadi, dece, inače nemamo nikako vode. Što rekno, 21. vijek, nama ne znaš niko ino. Ja imam baštu, 25 ari na trombarinama, bez vode sam, trebalo da dođe. Bazen se gore uradio i rečeno bilo za trombarince, od toga ne bi ništa. Obećanja o rješenju snabdijevanja vodom uglavnom stižu pred svake izbore, pa su pojedini funkcioneri DPS-a, kako tvrde neki mještani, ovakav problem zloupotrebljavali u političke svrhe na način što su rješenje nudili ako izađu na glasanje. Kad su izbori prošle godine, dolaze ovdje predsjednik mesne zajednice Željko Raičević, dolazi iz vodovoda neki, Dali Bulatović čini mi se, iz opštine. I baš ovdje. I trasu oni odradili, snimili, kaže ovdje glavna šahta za vas, brzo ćemo da odradimo. Međutim, primiču se izbori za koji dan, stiže Smolović. On obećava 100%, to je riješeno od crijevo, sve, asfalt, rasvetu, od svega toga, kaže, rasvetu nam dadoše, ali nam je bio uslov da mi obezbijedimo 3 bandere. Mještani iz mjesne zajednice Nedakuse, kojoj pripada zaselak Trumbarine, spremni su da učestvuju u radovima i troškovima potrebnim za obezbjeđivanje normalnog vodosnadbijevanja, ali vodovod treba da napravi plan i specifikaciju za postojeći bazen sa kojim će poći u opštinu. Iz vodovoda potvrđuju da su specifikacije napravljene još 2019. godine i dostavljene mještanima. Prema takvom planu vodosnadbijevanje za 15 domaćinstava bi se riješilo za nešto više od 15.000 eura. Novoizabrani opštinski sekretar za izgradnju Mensur Hajdarpašić kaže da će narednih dana organizovati sastanak sa predstavnicima vodovoda. Mora se napraviti projekat i pronaći adekvatna trasa kako bi se voda dovela od bazena do mjesta Trumbarine. Opština je spremna da u okviru svojih mogućnosti pomogne izgradnju. U slučaju neispunjavanja njihovih zahtjeva, mještani najavljuju radikalnije poteze. Mi ćemo bidone u ruke, djecu za ruke, i magistralom do opštine, pa ćemo u opštinu da točimo vodu i da donosimo kući.